Općina Tuzla zauzima centralni dio sjeveroistočne Bosne i predstavlja ekonomsko, naučno, kulturno, obrazovno, zdravstveno i turističko središte Tuzlanskog kantona. Na ovom području živi oko 120.000 stanovnika, a većina ih je u dobi od 15 do 64. godine. Općina Tuzla je najpoznatija po proizvodnji soli, a lokalna solana osnovana je prije skoro 130 godina. Ujedno, to je i treći po veličini industrijski centar u Bosni i Hercegovini, gdje metalurgija i energetika čine dominantne privredne grane. U glavne ekonomske sektore spadaju još i proizvodnja mesa i mlijeka. Skoro polovinu stanovništva općine čine radno sposobne osobe, među kojima je oko 24.000 žena. Zahvaljujući velikom broju visoko obrazovanih, stručno obučenih i kvalifikovanih kadrova, radna snaga općine Tuzla predstavlja značajan potencijal u ostvarivanju budućih investicija i razvojnih projekata. Poput većine lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini i općina Tuzla ima značajan broj nezaposlenih lica, a više od pola njih su žene. Uprkos podacima o velikom broju zaposlenih u javnom sektoru i nedostatku realizacija javno-privatnih partnerstava, ova lokalna zajednica ima privredne i prirodne resurse te obučenu radnu snagu sa kojima je moguće ostvariti ekonomski napredak u bliskoj budućnosti.